U nastavku najavljamo nešto drugačiju predstavu u kojoj se publika pita i odlučuje. U pitanju je predstava Role Play, igra sa 6 života koja će biti premijerno izvedena večeras u Kulturno-informativnom centru Budo Tomović u 20 sati. Izvođenje ove predstave organizuje nevladina organizacija Juventas, pa je sa nama ispred Juventasa Maja Marković. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dakle, drugačija predstava, kakav koncept je u pitanju? Meni se jako sviđa što je svi najavljuju kao drugačiju predstavu i mislim da se po tome ljudi već zapamtili. I zaista jeste, drugačija je zbog nekoliko razloga. Prije svega interaktivna je, dakle sami gledaoci imaju priliku da učestvuju u predstavi, ali ne na onaj standardan način koji nam je poznat kroz forum teatra, već publika na neki način odlučuje i o ishodu predstave kroz korišćenje internet aplikacije, odnosno internet platforme koja je kreirana posebno za ovu predstavu. Naime, bilo bi poželjno da gledaoci koji će noćas biti sa nama imaju mobilni internet, ali u slučaju da nemaju i taj dio smo pokrili u saradnji sa KIC-om i salom Dodest, zbog toga što je veliki dio predstave se zasniva na tome da gledaoci, ajde da kažem, na neki način glasaju za nešto što se dešava u predstavi i na taj način određuju šta će se to desiti na kraju. Sa druge strane, predstava je drugačija zbog toga što je manje više, možemo reći, bazirana na istinitim pričama. Predstava prati živote 6 mladih ljudi. Evo vidim, vi imate priliku i da vidite neke od fotografija sa premijere u Beogradu koja je bilo prošlog petka u Centru za kulturnu dekontaminaciju. Dakle, priča prati živote 6 mladih ljudi. Ono što je zanimljivo istaći jeste da je ekipa koja je radila predstavu, a to je APSAR, Centar za pozorišna istraživanja, prije nego što su krenuli u čitavu priču, su sproveli jedno jako opsežno istraživanje i prikupili priče različitih ljudi koje oni lično poznaju, ali i do kojih su došli u saradnji sa institucijama i organizacijama koje se bave različitim ranjivim grupama. Nakon toga Bogdan Španjević, koji je radio tekst, je te priče dramaturški uobličio i na kraju Aleksandra Jelić, rediteljka, postavila ovu predstavu. U predstavi glumi 6 profesionalnih glumaca i glumica iz Beograda. Tako da sve u svemu jeste jedna drugačija predstava zbog toga što se zasniva na istinitim pričama, zbog toga što kombinuje nekoliko, možda slobodno reći da je multimedijalna s obzirom na to da kombinuje nekoliko metoda tokom izvođenja i na kraju to što pruža publici priliku da učestvuje. Da, i nijedno izvođenje ne može biti isto baš zbog tih stvari. Koje konkretno probleme mladih tretira predstava? Predstava generalno, može se reći, tretira probleme mladih koji su u riziku od socijalnog isključenja. To su grupe na koje je naš projekat bio fokusiran. To je projekat smanjenje socijalne isključenosti mladih u riziku. Projekat finansira Evropska unija, kofinansira Ministarstvo javne uprave vlade Crne Gore. Tu se najviše radi o mladima koji koriste droge, mladi koji su u sukobu sa zakonom, mladi bez roditeljskog staranja, zatim djeca i mladi s iskustvom života na ulici, ali i djeca i mladi koji dolaze iz disfunkcionalnih porodica čiji roditelji imaju problema sa upotrebom droge ili sa zakonom. Da kažemo da je ulaz besplatan, ali da karte treba rezervisati prije. Ima li mjesta? Jeste, ulaz je besplatan. Karata za sad više nema. Mi smo na neki način odredili da se gledaoci sami prijavljuju putem naše Facebook stranice i veliki broj ljudi se prijavio. Nažalost, od juče više nema karata. Međutim, postoji par karata koje još nisu podignute, koje su naši sugrađani rezervisali, ali nisu podigli. Tako da ja računam da tu uvijek bude nekih ljudi koji među vremenu odustanu. Pa ako je neko posebno zainteresovan da gleda večerašnju predstavu, može i dalje da nam se javi putem Facebook stranice. Imaćemo to u vidu ukoliko dođe
do neke promjene po pitanju karata. Da. Zanimljivo je da piše da je ovo predstava za cijelu porodicu, ali da nije za djecu ispod 16 godina. Jeste. Nije preporučljiva za djecu mlađe od 16 godina, prosto zbog toga što targetira neke teme sa kojima ta djeca nisu imala priliku da se susreću do sada, vjerovatno. I onda bi možda trebalo da se prvo malo upoznaju sa tim temama, pa da onda se suoče na način koji je prikazan u predstavi, koji može biti i malo uslovno rečeno potresan ili šokantan, nov, u svakom slučaju iznenađujuć. Ali predstava jeste za čitavu porodicu u tom dijelu što nije namijenjena samo mladima, već smo imali komentare nakon premijere u Beogradu da su brojni roditelji koji su došli na predstavu bili jako zadovoljni. Njihovi komentari su bili vezani za to da im je predstava na neki način pomogla da preispitaju svoje roditeljske uloge. Uh-huh. S obzirom da je to tako veliko interesovanje i kod nas, da li planirate još neko izvođenje u Crnoj Gori? Pa da, to bi nam bila želja ovim projektom. Nažalost, naš projekat se završava sad uskoro, tako da neće biti tehničkih mogućnosti da do kraja godine sredimo još jedno izvođenje u Podgorici. Posebno zbog toga što je cijela glumačka ekipa iz Beograda i onda je potrebno jako puno usklađivanja termina. Mi smo imali zakazano gostovanje u Nikšićkom pozorištu. Trebalo je da se predstava izvede sutra veče. Međutim, Nikšićko pozorište je na kraju moralo otkazati zbog nekih internih razloga i nekih problema sa terminima. Tako da je nama posebno žao zbog toga, zato što smo stvarno željeli da što veći broj ljudi u Crnoj Gori vidi ovu predstavu. A sala Dodesta jeste ograničena kapacitetima, to je 100 mjesta i sigurno nije dovoljno za sve interesovanje koje je postojalo ovih dana, ali nadamo se da, to jest sigurni smo da ćemo se potruditi da u sljedećoj godini i u narednim ova predstava opet gostuje. Dakle, predstava je večera, sala Dodest od 20 sati. Tako je. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Nema na čemu.